Dajem riječ Milanu Kneževiću, nek se spremi Nikola Divanović. Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu, kad su jednu moju zećanku, kad je pošla na pijacu da prodaje dinje i pipune, kad se vratila kući, pitali kako bi u pijaci, ona je rekla odlično da nisam orala kusur da vrće. E, otprilike i ova poreska politika u Crnoj Gori je takva da 97% crnogorske sirotinje treba da plaća porez, a da ova oligarhija koja je stvorila privatnu državu ne samo da ne treba da plaća porez, nego intenzivno traži način da produži život i da uđe u metuzalemske godine, a profesor Radulović je rekao da i u Americi osnovno pravilo svi moraju da plate porez i svi moraju da umru. Jedino u Crnoj Gori oligarhija ne plaća porez i sad samo čekamo da se neko proglasi vječnim i da zaokružimo čitav taj projekat. Ali čini mi se da u istoriji državnih udara, izuzev ovog koji smo izveli mi sa ovim dronom igračkom iz Smedereva, nije bilo boljeg državnog udara koji država izvodi protiv same sebe, kao što je ovaj konglomerat i trust koji štancuje fiktivne fakture koji su do sad oprali preko milijardu evra. I svi znamo ko su nalogodavci i vođe tih organizovanih kriminalnih grupa. Aco i Blažo Đukanović, Edin Kolarević, Brano Mićunović, a sve ovo što je do sad uhapšeno, procesuirano i sklopeni sporazumi o krivici, to su samo sitne ribe. I Milivoje Katić komotno može da promijeni naziv između od glavnog specijalnog državnog tužioca u sportski ribolovac. Jer on koga god uhvati, poljubi ga u glavu i pusti ga. Tako ovi sportski ribolovci ulove neku ribu, poljube u glavu, puste i ona pliva ka zalasku sunca. Znači, slobodno treba da promijenimo naziv Milivoju Katniću u glavni sportski ribolovac Crne Gore i specijalnog državnog tužilaštva. A ko smije jedino da pomene u Crnoj Gori ove ljude? Smijemo da pomenemo mi iz Demokratskog fronta i zato se i nalazimo u svim ovim procesima i zato posle svake naše diskusije poziva na specijalni državni tužilac ili Lidije Vukčević ili Stojanka Radović ili Rutović ili Katnić. Više smo mi u tužilaštvu od Ivice Stankovića. Ali ono što Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu je skandalozno, je kriminalno, jeste da u ove perače novca upadaju određene opozicione političke partije i nevladine organizacije. Tako smo imali mogućnost da vidimo od ovog gospodina Lakića da su Demokrate, vaši koalicioni partneri od 31. jula, samo u jednoj tranši preko neke firme na ruke oprali, dobili 180.000 evra. I kad smo i mi rekli da su oni oprali 180.000 evra, oni su sopstveni, vi ugrožavate naše seksualne slobode. A ne ugrožavamo mi njihove seksualne slobode. Mi samo saopštavamo da im ljudi govore da su u aferi Klap i Vardar samo u jednoj tranši oprali 180.000 evra. I kad više nisu mogli da se brane, onda se pojavljuje određena gospođa iz LGBT foruma Progres, Bojana Jokić, i ona podiže krivičnu prijavu protiv nas zato što smo ugrozili seksualne slobode Bečića Bogdanovića i profesora profesora Pavićevića, ideologa Demokratske Crne Gore. Da smo Nebojša Medović i ja oprali 50 eura u mašini, mene bi Katić uhapsio i spored, i klimu, i ekspreslovac, ništa bi u kući ne bi ostalo. A evo Lakić saopštava da su Demokrate samo u jednoj tranši oprale 180.000 evra i to u 2016. godini, kad nisu bili parlamentarna stranka i nikome ništa. Evo ova gospođa iz LGBT foruma Progresa koja nas tuži zbog Demokrata, ona je nešto sitno, neki 15-20.000 evra dobila na ruke. Još je gospođa oslobođena od PDV-a kao da proizvodi pelene. I šta se dešava Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu? Samo treba procesuirati Demokratski front, jer mi smo najveći krvnici ove vječne Crne Gore napravljene 21. maja. A onda se desi i ovaj spektakularni Sretan Radonjić, direktor Agencije za sprečavanje korupcije. Njemu su sina prije godinu i pol dana uhapsili zbog utaje poreza 150.000 evra. Onda on sinu prepisuje kuću 110 kvadrata, a dobija stambeni kredit od 40.000 evra. I što se dešava sad? Ko će moći da procesuira sina Sretena Radonjića zbog utaje poreza od 150.000 evra, kad je sad čovjek fino dobio 40.000 evra stambenog kredita, sin je dobio 110
kvadrata kuću, a Demokratski front se optužuje zbog pranja novca u iznosu od 300 evra. Znači, mi se nalazimo zbog 350 dolara i evra se nalazimo u pranju novca, a milijardu evra je oprano kroz ove fiktivne fakture i završavam na način da ne samo učestvuju nevladine organizacije i političke partije, nego učestvuju neki navodno opozicioni mediji, kao vi isti dan. A znate kako? Kada Aleksa Bečić napiše jedan podlistak Bravo ti ga Bečiću ispod magistar Aleksa Bečić, to se plasira kao promo sadržaj u podliskove za kao crkveni kalendari, kao deterđenti, kao ne znam sredstva za razne vrste upotrebe i to se prikazuje da je štancovano i štampano u 16.000 primjeraka, iako Dani Vijest imaju 2.000 primjeraka tiraž. A oni to prikažu da su u 16.000 podijelili po čitavoj Crnoj Gori. I da li je iko ušao, završavam, da li je iko iz specijalnog državnog tužilaštva ili iz bilo kojeg drugog tužilaštva ušao da vidi kako je Aleksa Bečić podijelio 16.000 primjeraka po Crnoj Gori preko Dana i Vijesti, a u stvari je njihov tiraž 2.000. Naravno da nije niko, zbog toga imate ovu koaliciju koju ste napravili 31. jula. Zahvaljujem se, izvinjavam zbog prekoračenja. Na zahtjev poslaničkog kluba Demokratskog fronta u ime umjesto Buda Aleksića govorit će Nebojša Medović. Nebojša Medović, evo, pazi. Poslanik Medović. Poštovani građani Crne Gore, evo, već drugi put raspravljamo o jednoj važnoj temi, a to je kako obezbijediti fer i poštene izbore. Demokratski front je već više puta govorio da sve što radi Demokratska partija socijalista i njena vlada u izbornoj kampanji je krađa izbora. I mi smo javno rekli da bi se spriječila krađa izbora, jednostavno mora se spriječiti u izbornoj kampanji nekoliko linija po kojima Demokratska partija socijalista krade izbore. Prvo je finansiranje kampanje iz nelegalnih izvora. Kako spriječiti Demokratsku partiju socijalista da pare od šverca droge i cigareta koji dolaze u vrećama u računovodstvo Demokratske partije socijalista, kako to spriječiti? To se ne može spriječiti ovim predlozima demokrata o formiranju nekog vojerskog odbora u Skupštini koja će pogledati i posmatrati šta radi vlada. Znači, jednostavno treba spriječiti funkcionisanje institucija sistema u toku izborne kampanje, jer su sve institucije sistema u toku izborne kampanje usmjerene na krađe izbora. Dakle, kako spriječiti da mafija od šverca cigareta i droge, 25% od šverca cigareta i droge, dolazi u računovodstvo Demokratske partije socijalista mlade kolege u crnim vrećama kod Milke Vujović, koja to distribuira opštinskim odborima. Svaki odbor Demokratske partije socijalista opštinski ima kasu u koju dolazi keš. Kako spriječiti na Koniku da Gaši dijeli pare Romima na Kosovu, na Koniku koji glasaju za Demokratsku partiju socijalista? Znači, jednostavno, tu morate imati vrlo ozbiljne operativne kapacitete i mogućnosti, kao što su to bili u Makedoniji, da se zaustavi sve ono što radi Demokratska partija socijalista. Znači, ja sam dobio informacije iz štaba Demokratske partije socijalista. 2016. 22-3 hiljade ljudi je došlo da glasa u Crnu Goru, fantom birača, najviše iz Srbije. Znači, to je ono, Sjenica, Novi Pazar, iz Kosova, iz Makedonije. Kako spriječiti izvjesnog agenta AMB-a, gospodine predsjedavajući Petrovića iz Bijelog Polja, koji upravo je zadužen da te fantom birače dovodi, jer je bivši ministar policije u vladi izbornog upravljanja rekao da na dan izbora 2 sata nisu radile kamere, niti registracija digitalna na graničnim prelazima. Šta je to bilo, građani Crne Gore? U ta 2 sata su dolazili kombi sa fantom biračima iz Novog Pazara, iz Sjenice, iz Gnjilana. Oni su ulazili u Crnu Goru, dobili su lažne lične karte. Ko im je obezbeđivao lažne lične karte? Zajnilović sa Karabuškog polja, predsjednik mjesnog odbora DPS-a na Karabuškom polju, koji je osuđen kao dio međunarodne kriminalne grupe za falsifikovanje dolara. On od bugarske mafije dovodi lažne lične karte koje se dijele fantom biračima, koji na dan izbora ulaze u Crnu Goru i glasaju za Demokratsku partiju socijalista. Može li se to spriječiti ovim intervencijama demokrata, ovim vojerskim odborom koji će to da posmatra? Znači, Demokratski front nisu nikakvi vojeri.
da posmatramo šta vi radite na dan izbora, pa da se žalimo posle toga. Da li je moguće spriječiti jednokratne socijalne pomoći koje se isplaćuju u toku izborne kampanje? Da li je moguće spriječiti zapošljavanja u toku izborne kampanje? Da li je moguće spriječiti kredite investicionog razvojnog fonda? Kad bi ušli u investicioni razvojni fond i pogledali kome je sve investicioni razvojni fond davao pare i po kom osnovu, to bi bilo mnogo gore nego bilo koja banka u Crnoj Gori. Znači, ja garantujem sada da bi, kad bi ušla nezavisna revizija investicioni razvojni fond i pogledala zašto investicioni razvojni fond dao 5 miliona Žarku Rakčeviću za obrtna sredstva njegovoj firmi Oliva, da kupi institut Simo Milošević. Zašto? Zašto? Investicioni razvojni fond je fond koji je namijenjen da se daju sredstva za dugoročne izvore kapitala, za razvoj, za... Zašto dajete određenim političkim strukturama pare iz investicionog razvojnog fonda? Dakle, poštovani građani Crne Gore, da bi se spriječio DPS da krade na izborima, vladu Demokratske partije socijalista treba zaustaviti mjesec dana da ništa ne radi, da ništa ne plaća, da nikoga ne zapošljava. Agenciju za nacionalnu bezbjednost treba zaustaviti, sve agente dovesti u Podgoricu. Prošli put je u ime mene i opozicije neko ko je trebao da kontroliše Agenciju za nacionalnu bezbjednost bio Gojko Pejović iz Socijaldemokratske partije, koji nije ušao u Agenciju za nacionalnu bezbjednost. Primao je redovno platu svaki mjesec, ušao nije u AMB. A ja kažem, njegov službenik, Petrović, iz Bijelog polja, bio je zadužen AMB, agent za ulaz birača, nadam se da imam još malo vremena, fantom birača iz sjevera Crne Gore da glasaju u Crnoj Gori. Kako zaustaviti finansiranje od strane mafije, kako zaustaviti zapošljavanje, kako zaustaviti plaćanje jednokratna, kako zaustaviti sve ono što vi radite, ovo što je demokratska Crna Gora sa vama zajedno predložila, jednostavno nema dodirnih tačaka, niti to može zaustaviti krađu izbora. Ja sam danas, predsjedavajući ovdje ispred parlamenta, mislim da trebali ste da reagujete, napadnut od strane nekih kolega iz Demokratske Crne Gore da sam iznio neku netačnost. Dakle, ja sam ovdje objavio da je Demokratska Crna Gora preko firmi koje su bile vezane za aferu Klap i Vardar prala novac. Ja imam kod mene ovdje fakture, gotovinske fakture gdje su podizali pare. I ovo što je uradio kolega Mlađani iz Nikšića, ja moram da kažem, stvarno pederski. Dakle, nenormalno da ja... Završili ste vaše izlaganje. Završili ste, prekoračili ste minut i po. Nemate. Znači, samo je bilo za uvodna izlaganja, zbog toga što ste baš iz kluba tražili, zbog toga što je Aleksandar Damjanović prekoračio, pa sam onda dao svima posle toga, sada ste prekoračili preko 2 minuta i